قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون نمت عيون الخائنين. وحديث البخاري مسلم ركوا البيغمبر صلى الله عليه وسلم اشتكت الدار إلى ربها أغنو بيكولو جهنمو se požalim kaj Allah žele Čeljara. Ogan. Svega ovije zborovi, mi često pati ki komentirame, neka čovjek ne smije bukvalno da svača verava. Ognut se požalim kaj Allah. Džahnemot se požalim kaj Allah. Bu hadis Buhari muslim. Akale ba'di ba'da. O Allah, jedan del od mene go jade na drugi od del. Kako drva koji staviš, jedno to drvo go gori na drugo, to je do neka stana pepel. Fa adhin li bi nefesein. O Allah, jedan del go jade, drugi ov del moj. Pa dozvoli mi, o Allah, vozdiška. Vozdiška znači zdiv, odmor, džehennem para. A jedan naš poranešen učen, tabeir, po ime Mujahid, rekao, ovaj dunjalučki ogan, što mi je go palime, bara zaštita kaj Allah i se moli, o Allah zaštiti me od džahennemski ogan. Znači, dunjalučki ogan, mi je što mi palime drva, ili ko je bilo drug dunjalučki ogan? Da li bilo drva, da li bilo nafta, ili ko je bilo drug ogan? Koji mi je go palime na dunja, ovoj dunjalučki ogan, bara zaštita kaj Allah od džahennemski ogan. Mu je straf od džahennemski ogan. Ogan, mu je straf od ogan. Pa bara džehennemski ogan, veli pejgamber sa selem, džehennemski ogan bara kaj Allah, o Allah, daj mi dve vozdiški, dva odmora. Fa ata leha nefesein. Pa Allah i dade dve vozdiški na džehennem. Fa šeddu ma teđidune minel brdi fi šita fa min zemhaririha, veli pejgamber sa selem. Pa koga će osjetiti, će počustvovati, najgolem stud, to je vozdiška od džehennem, koje Allah mu dade da se odmori na džehennem. Što? To je samo nešto od džehennem. V džehennem stud? Da. Mi znamo, pošto samo džehennem je pekol, katran, ogan, ne. To je samo jedna del na džehennem. Međutim, džehennem je isto tako i ekstremen stud. I to nije ništa čudno. Ako ognjen na dunja, koji beše topal i koji što gori, Allah go napravi da bude laden i spasonosan za Ibrahim a.s. Ja naru kuni berden wa salamen ala Ibrahim. O ogan, bidi laden i spasonosan za Ibrahim. Allah go napravi. Ako je ogan, gori, ama za Ibrahim je laden i spasonosan. Tako i u džehennem, Allah jale jalanuhu će napravi ima ekstremen stud, golem stud, so koji će ki kaznuva, džehennem lijte. Pa koga će osjetite najgolem stud, toga štetete se deka ima pogolem stud vo džehennem, za onoj koji će vlez vo džehennem, Allah da ne čuva od njega. Fa šeddu ma teđidune min el har. I koga će počustvovate najgolema visoka goreština toplina, znači na dunja, toga štetete se deka ima ušte pogolema goreština vo džehennem, koja se vika min sumumiha, od žestoka džehennemska, žestoka džehennemska goreština. I zato Jahja ibn Mu'az, jedan od poranešnjih generacij, će reče Elejlu tavid felatu kasirhu bin naum. Noć da je dolga, nemoj da je skratuvaš suspijenje. Wal islamu naqaj, a islamo te čist. Islamo te čist. Fela tudennisuhu bil azam. Islamo te čist, nemoj da go valkaš sa tvojite grobe.
ova zapamti go. Noć ta je dolga, nemoj da ja skratuvaš so spijenje. Islam o te čist, nemoj da go valkaš od tvojite krevove. تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها